Tri informacije danas su na važnosti dobile tek nakon objave vijesti o sankcijama Dodiku. Prva, u Davosu su danas razgovarali Aleksandar Vučić i Joe Biden. Druga, u Beogradu su u posljepodenim satima također razgovarali predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i američki ambasador Kyle Scott. I treća, Aleksandar Vučić je zabranio svim ministrima, državnim funkcionerima i službenicima da do daljnjeg komentarišu udešavanja u regionu.